Prošle godine za nabavke naoružanja i razne tehnike za potrebe oružanih snaga Srbije potrošeno je oko 53,8 milijardi dinara ili oko 460 miliona evra prema podacima iz završnog računa budžeta. U taj iznos uračunate su sve vrste naoružanja, motorna vozila, medicinska sredstva za Vojno-medicinsku akademiju i vojno-zdravstveni sistem, popuna ratnih materijalnih rezervi itd. U Srbiji podaci o nabavkama su poverljivi i zato nije poznata struktura i količine nabavljenih sredstava ratne tehnike i svih preostalih potrepština. Za procenu obima nabavki može da se koristi ekonomska klasifikacija 512, koja se odnosi na kategoriju mašine i oprema, jer je njome obuhvaćeno sve što se odnosi na nabavke tehnike. Godišnji izveštaj o poslovanju javnog preduzeća Jugoimport SDPR prikazuje najveći deo uvoza naoružanja, jer je prema propisima predviđeno da su oni zadužene za listu sredstava koja obuhvata gotovo sve, od pilotske kacige do aviona sa malo izuzetaka. Za 2022. godinu vrednost uvoza je 162 miliona dolara. Uobičajena praksa u svetu je da se u poslovima s naoružanjem koristi dolar. Od tog iznosa, koji premašuje 150 miliona evra, 85% je direktno za potrebe Vojske Srbije, a ostalo za proizvodnju preduzeća koja se posredno odnosi na domaće vojne potrebe, jer se radi o komponentama za domaće naoružanje. Prema podacima o poslovanju Jugoimport SDPR-a je prodao unutar zemlje robu u vrednosti od 69 miliona dolara, a to su uglavnom sredstva ratne tehnike za Vojsku Srbije, oklopna borbena vozila Miloš i Lazar 3 i samohodne haubice Nora B-52. Udeo investicionih ulaganja u odbrambenom budžetu Srbije dvostruko je veći od standarda u NATO. Smatra se da je visoko ulaganje kada 20% budžeta ide za naoružanje i infrastrukturu, a kod nas gotovo 40% budžeta za 2022. godinu je potrošeno samo za investicije u tehnici. Taj visok nivo ulaganja pokazuje da je u toku obimna modernizacija Vojske Srbije. U ovoj godini u budžetu je za vojne potrebe planirano oko 1,37 milijardi evra, a od toga po klasifikaciji 512 oko 616 miliona evra. Od 2016. godine stvarna vrednost nabavki uvek je bila veća od prvobitno planiranih u budžetu i prošle godine je planirano oko 436,6 miliona evra, pa je budžet redukovan na 388,2 miliona evra u delu po klasifikaciji 512 i na kraju je potrošeno 460 miliona evra.